Bosni i Hercegovini prije podne sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Sredinom dana razvojem oblačnosti se očekuju kratkotrajni lokalni pljuskovi u Hercegovini, centralnim i istočnim dijelovima Bosne. Vjetar slab do umjerene jačine istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka između 10 i 15, na jugu do 20, a najviša dnevna između 23 i 28, na jugu naše zemlje do 30 stepeni Celzijusa.